Pozdrav iz operativnog centra Automoto Saveza Srbije. Ovog drugog dana vikenda vozače očekuje prijatno letnje vreme, ali i pojačan intenzitet saobraćaja. Veći broj vozila treba očekivati na putevima koji vode ka uobičajenim letnjim turističkim destinacijama u Srbiji, a intenzivniji na pravcima koji vode ka Crnoj Gori, Bugarskoj i Makedoniji. Zato vozite oprezno, posebno u danima vikenda kada se po pravilu više putuje. Prema informacijama koje smo dobili od javnog preduzeća Putevi Srbije, saobraćaj je izmenjen zbog radova na sledećim deonicama. Do 9. jula saobraćaj je zbog radova na popravci kolovoza na autoputu Novi Sad-Subotica između petlje Vrbas i petlje Feketić preusmeren na suprotnu stranu onom koja vodi ka Novom Sadu, a koja će do završetka radova biti dvosmerna. U smeru ka Subotici saobraćaj se odvija zaustavnom trakom do isključenja sa autoputa na petlji Feketić, kao i od uključenja na autoput iz pravca Feketića, kako bi vozačima ova petlja bila u funkciji. Podsećamo da je sa obilaznice oko Beograda za saobraćaj zatvoren prolazak podvožnjakom ispod autoputa kod Bubanj potoka, pa se saobraćaj sa obilaznice oko Beograda u smeru ka Beogradu odvija preko petlje Transped. Do kraja jula izvode se radovi na magistralnom putu Sušica-Zlatibor-Đaldov-Vijadukt, a u zoni radova kod tunela Palisad postavljena je odgovarajuća saobraćajna signalizacija, jedna traka je zatvorena, dok se saobraćaj odvija dvosmerno dvema slobodnim saobraćajnim trakama. Zbog radova na izgradnji autoputa Ruma-Šabac na izlazu iz Hrtkovaca na magistralnom putu ka Šapcu, saobraćaj je izmenjen i prilagođen ovim radovima zbog kojih je potrebno prilagoditi vožnju i brzinu uz posebno upozorenje na vozila koja ulaze i izlaze iz gradilišta. Prema podacima koje smo dobili od Uprave granične policije, na našim putničkim terminalima nema dužih zadržavanja od 30 minuta. I na kraju, veliki broj korisnih informacija iz oblasti saobraćaja možete pročitati u 7. izdanju našeg digitalnog magazina Automoto Revija, koji je namenjen svim vozačima. Za pomoć na putu ili savjet iz oblasti saobraćaja, naš operativni centar i broj 1987 su vam uvek na raspolaganju. Vozačima želimo srećan put!